dalje razraditi. Dakle, sve su to projekti i investicije koje su od obostranog značaja i predstavljaju osnov za povećanje prosperiteta i Republike Srpske i Crne Gore, i mislim da je zaista došlo vrijeme da ubrzamo i intenziviramo aktivnosti kako na saradnju u energetskom sistemu, tako i produbljivanjem saradnje u oblasti turizma, unapređenje putne i željezničke infrastrukture, i mislim da je to ono što će naši građani ocijeniti kao nešto što je direktno opipljivo